Priliv hladnog vazduha u na dva dana, ali jutro izazvao je pojavu mraza na širijem području naše zemlje, zbog čega su se voćari širom Federacije i Republike Srpske ozbiljno zabrnuli. Od jučer vočari obilaze zasada i pokušavaju da ocijene da li jabuke, kruške ili šljive čeka ista sudbina kao i prošle godine, kada su od majskog mraza vočnjaci skoro opustošeni, a neke kulture stradali do 100 od Uslijed niskih temperatura trenutno su ugroženi zasadi kaisije, breskve i ranih sorti šljive, trešnje i višnje, odnosno stabla koja se nalazi u fazi punog cvjetanja. Zasad i ostalih voćnih vrsta nisu ugroženi. Pojava mraza razlog je zbog kojeg iz Resornog ministarstva poljoprivrede Šumarstva i vodoprivrede stiže upozorenje voćarima da na vrijeme poduzmu mjere zaštite voćaka od mraza. Jedna od mjera je da se izvrši zadimljavanje zasada spaljivanjem vlažnog, biljnog ili drugog dostupnog materijala. Mjesta za spaljivanje je neophodno ravnomjerno rasporediti u voćnjacima kako bi se formirao gust dim. Neophodna je primjena bio stimulatora koji ublažavaju stres, izazvan niskim temperaturama i pomažu biljkama da se oporave nakon mraza, a biostimulatori se mogu primijeniti prije i poslije mraza. Također iz Restornog ministarstva preporučuju da se u zasadima u kojima postoji protivgradna mreža obavezno pokrije voćnjak, jer je pojava mraza ispod mreže manja. Stradanje voćnih rasada od mraza predhodio je prethodni period koji je obilježilo vrlo toplo vrijeme u srednju temperaturu od 5 do 10 stepeni iznad proseka za kraj i Marta. Maksimalna dnevna temperatura je u mnogim predjelima prelazila iznad 25°C, ponegdje je bilo i 28°C. Zbog tog vrlo toplog vremenskog perioda došlo je i do naglog razvoja vegetacije, pogotovo vočarskih kultura. Kako su najavili iz Federalnog hidrometroškog zavoda u noći sa utorka na sredu, doći će do porasta temperature, tako da će se pred zoru temperature zraka kretati od minus 1 do 5°C, a dnevne temperature od 15 do 20 20 stepeni Celzija. Pored straha od mraza, među vočarima postoji bojazan da bi ove godine mogli da se bore sa ministarstvom i da na kašičicu pokušavaju da izvuku bilo kakvu naknadu štete. Vočari se ipak nadaju da ovogodišnji mraz neće biti tako ozbiljan kao prošlogodišnji.